Poštovani gledaoci, ovo su najvažnije vesti 23. jula 2016. godine. Više od 300 migranata, uglavnom iz Afganistana i Pakistana, juče se iz parka kod Beogradske autobuske stanice peške uputilo ka granici sa Mađarskom, očekujući da će time uspeti da ostvare svoj cilj, dolazak u neku od zemalja Evropske unije, izveštava Jaroslava Klinko. Kolonu sa migrantima u kojoj su uglavnom mladi ljudi, na početku i začelju prati policija. Kako kažu, cilj im je da stignu do granice Srbije sa Mađarskom, kako bi potom dalje nastavili put ka Nemačkoj ili nekoj od skandinavskih zemalja. Hodamo do granice. Ne znam što da očekujem na granici. U velikim problemima smo. Svi smo gladni. Hoćemo da idemo u Italiju. Ali su zelene granice zatvorene. Mi smo odgovorni građani, miroljubivi, mi nismo teroristi. Molimo srpsku i mađarsku vladu da nas pusti. Ljudi u Srbiji su jako dobri i mi ih poštujemo. Idemo do granice da prođemo dalje. Očekujemo da će nas Evropska unija primiti. Migranti koji su se oko 15 časova iz Beograda peške uputili ka mađarskoj granici, oko pola devet uveče stigli su do Batajničkog aerodroma. 9 osoba je ubijeno, a 16 ranjeno u napadu u tržnom centru u Minhenu, izjavio je šef policije tog nemačkog grada Hubertus Andre i dodao da je nađeno i telo napadača koje je izvršio samoubistvo. Napadač je bio 18-godišnji Nemac iranskog porekla koji nije imao nikakav kriminalni dosije i najverovatnije je delovao sam, rekao je Andre. Motivi napada su potpuno nejasni, rekao je šef policije na konferenciji za štampu i precizirao da je napadač živeo u Minhenu i da je imao dvojno državljanstvo. Premijer Srbije Aleksandar Vučić ocenio je danas posle učestalih terorističkih napada da se svet kreće u čudnom smeru, a da mi moramo da budemo spremni i za borbu protiv terorizma i za svaku drugu odbranu zemlje, zbog čega će 1500 vojnika biti vrhunski obučeno i opremljeno, rekao je premijer prilikom obilaska kasarne Rasko Nemanjić u Pančevu. Ocenivši da je Nemačka država jako dobro reagovala na jučerašnji napad u Minhenu, Vučić je rekao da je jako teško sprečiti psihopate da izvrše napade. Mandatar za sastav vlade izjavio da će vladu sastaviti u kratkom roku, a ako ne bude uspeo, vladu će, kako je rekao, formirati neko drugi kojeg će on predložiti. Premijer Srbije Aleksandar Vučić poručio je također, komentarišući poništavanje presude Alojziju Stepincu, da će Srbija uvek biti na strani antifašizma, da želi dobre odnose sa Hrvatskom, te da ta presuda više govori o njima nego o Srbiji. Građani Srbije poslali su u prva tri mjeseca ove godine 714 pritužbi i preuranjenih pritužbi na rad banaka, osiguravajućih kuća i drugih finansijskih institucija Narodnoj banci Srbije, a najviše su se žalili na zloupotrebu platnih kartica nakon gubitka ili krađe, plaćanja preko interneta, provizije, prijavljeno kašnjenje u otplati. Broj prigovora, uključujući i one koje su preuranjeni u prva tri mjeseca 2016. veći je za 49,1% nego u istom periodu 2015. Prvi teniser sveta Novak Đoković bit će slobodan u prvom kolu Rogers Cupa, dok u drugom čeka pobednika duela Dmitrij Tursunov Rusija i Žil Miller Luksemburg, saopštili su organizatori. U istom kosturu sa srpskim teniserom su Tomaš Berdih, Miloš Raonić, John Isner, dok su u drugom Dominik Thiem, Stan Wawrinka i Kei Nishikori. Srbija će u Torontu imati još jednog predstavnika, pošto se Viktor Trojicki na startu sastaje sa Kevinom Andersonom iz Južne Afrike. Turnir u Kanadi igra se od 25. do 31. jula, a ukupan nagradni fond iznosi 4,6 miliona dolara. Prošle sezone titulu je osvojio Britanac Andy Murray pobedom u finalu nad Djokovićem, ali ove sezone ne učestvuje na turniru. Šampionat Evrope u košarci za juniore, koji je od 30. jula do 7. augusta trebalo da bude održan u turskom Samsunu, odložen je zbog nestabilne političke situacije u toj zemlji, odlučila je FIBA Evrope. FIBA razmatra mogućnost održavanja šampionata krajem 2016. ili početkom 2017. godine, navodi se u saopštenju. Na šampionatu je trebalo da učestvuje i Srbija, ali je posle pokušaja vojnog puča i uvođenja vanrednog stanja Košarkački savez doneo odluku da odustane ukoliko šampionat ostane u Turskoj.
Sutra sunčano i veoma toplo, posle podne i uveče očekuje se promenljivo oblačno vreme, a ponegde biće i lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Minimalna temperatura 20, maksimalna dnevna 35 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.